Ajmo crni! Jota, nemoj stati, ajmo dalje. Osadi! Druga! Čujem, odskoči! On sam ostane. Ajmo, idi! Pa viš sad nema nikog, sad nema vidi. Dobro, pa to je to! To je to! Bravo, bravo, braniš! Evo ga! Ej! Idi! Idi! Druga! Druga! Da! Bravo, dečki, bravo, dečki! Doći će! Ali! Marko! Idi, Marko! Idi! Idi! Drži se! Ajde! Bravo, opušten! Evo, leti! Dođe iza Zeca! Tula iza! Pucaj, ba pucaj. Bravo, Alene! Evo 2-2. Lazo! Jebem ju majku, jebem ju! A jebeš je. Bravo, amigo! Bravo, Lazo! Bravo, Daj Blago! Polako, polako, Vuki! Bravo si! Daj, povratno! Daj! Mu ne da bo. Evo ga. Rani! Zaleđe je bilo! Nije. Kako nije bio preko pola? Zabi to! Preko pola. Ubio ga! Zaleđeš kao glupan, zašto? Idi! Ma Mihajl, što ti radiš? Ej! Penal! Tako je! Evo, ajde! Ajde! Pazi drugu, Mihajl! Bravo! Učo, pa daj zatvorite prvo tu nazad, alo! Ćemo vidjeti šta ćemo napraviti. Mark! Daj skakat! Stiže, Mati! Alen ide! Bravo, Učo, još! Evo ga, gol! Vidio sam odmah čime šutio, gotovo. Može u gol. Nema bodova na vidi! Tako je! Molim vas, imaš potenciju. Ovo je cijelo vrijeme potenciju. I sa ovom kukom i sa ovom. Ajde, što vidiš?